Grad Mojkovac se nalazi u sjeveroistočnom dijelu Crne Gore, u živopisnoj dolini rijeke Tare, između nacionalnih parkova Biogradska gora i Durmitor. Saobraćajno je povezan sa magistralnim putem Podgorica-Berane, Sad ćemo da napravimo specijalitet našeg doma, to je kačamak, nacionalno jelo kačamak. To je dovoljno.
ostali van svega toga. Nažalost, i mi smo destruktivno djelovali u Starom gradu, jer na više od 20 mjesta došlo je do narušavanja ambijenta. Najveća masenada u Crnoj Gori, na jednom lokalitetu, nalazi se u Ulcinju sa oko 80.000 stabala, koje trebamo sačuvati za dalje i dalje generacije. Čušno već ime u deštama njeni tjeti prćafu, zemlja to nakurpajanda, prer njena tjete ne krku. Ulcini është një ndër qytetet më të vjetra në detin Adriatik me rrëth 2500 vjet histori, me ndikime ndryshme prej grekve, romakve, bizantinve, venecianve dhe turqe. Marte sa jone është bukur ku nërzimi dashuri. O zemër, këndo papushu e këndë e bukrat në turi. Marte sa jone, është bukur ku nërzimi. Je po Bojanu, netaknuti oazu u Šansko jezero, magičnu adu, pjeskovite plaže, geografski fenomen Port Milenu, ljekovito blato, mineralne izvore, jedinstvenu borbu šumu. Nadamo se, Ulcinj ima spremne i sposobne ljude koji mogu sačuvati ove vrijedne lokalitete i za buduće generacije. Još shumë larg qendrës Ulcinjit është një vend banemi cili quhet Shas. Qka është karakteristike për Shasin, është një vend banimi cili datën qysh nga koha antike, mirë po si qytet njifet më tepër nga Mesjeta. Është një lokalitet shumë interesant, pasi që në atë lokalitet gjindet edhe liqeni, dhe paraqet një ekosistem shumë të pasur, si për nga flora, ashtu edhe për nga fauna. Një gjej shumë interesant e rrëth Shasit është edhe një legjenda, për cilën thot se në atë tref gjindën janë gjetur, në të vërtet, janë gjendë 365 kisha. Ovaj grad ima, kako da kažem, mediteranski duh, multietnički i konfesionalne karakteristike koje međusobno se dopunuju, čine ovaj grad jednostavno jedinstvenim i to treba jednostavno da očuvamo i da razvijamo. Mi smo Ulcin Ulcini jemi ne
najbolja stvar življenja u Niksiću je to što mi vidimo šta udišemo. Živjeli! Jedan od projekata Zelene agende u Niksiću koji je uspješno sproveden je čišćenje obale i korita rijeke Bistrice. Kampanja ovog projekta bila je pod sloganom Neka bude čista i bistra rijeka Bistrice. Najveći zagađivač rijeke Bistrice su industrijske otpadne vode i sa naše lijeve strane vidimo jedan od zagađivača, a to je pivara Trebez. Osim pivare imamo i željezaru i mnoge mljekare i druge industrijske kapacitete. Osim industrijskih otpadnih voda imamo komunalne otpadne vode, divlje deponije i nizak nivo ekološke svijesti. Česta voda gori, samo ti, samo ja, karnova lica dva, o jesu. U sklopu realizacije projekta Zelene agende rađene su i neke aktivnosti u osnovnoj školi Dušan Bojović u Župi Niksićkoj. Koordinator projekta je Milodar Popović, reći nam nešto više o tome. Pa znači u okviru Zelene agende realizovan je pilot projekat pošumljavanje školskog dvorišta. Aktivnosti koje su tom prilikom sprovedene u ovoj školi su čišćenje dvorišta i pripremanje za sadnju. Zatim je odrađeno znači zasađivanje 1200 sadnica bilog bora, tuje i breze. Care most se ubraja u najljepše objekte ove vrste u Crnoj Gori, izgrađene 1894. godine. Care most je najveći građevinski poduhvat toga vremena, građen je uz pomoć ruskog cara Aleksandra III. Po kome je i most dobio ime. Varoš je napravila most, a most će graditi varoš. Omiljeno kupalište Nikšićana, vještačko jezero Krupac, oduvijek je plijenilo prirodnim ljepotama i brojem stalnih i povremenih posjetilaca. Do Krupca se veoma lako i brzo stiže, jer je udaljen svega 6 do 7 km od centra grada. Krupačko jezero ima svoju draž u svim godišnjim dobima, tako da na njemu ima posjetilaca tokom cijele godine. Plaža na Krupcu je opremljena neophodnim rekvizitima. To je jedino kupalište koje služi za pripremu i trening vaterpolo i plivačkog kluba. Na ljudi opet dan, na ljudi opet dan.
vrati iza leđa. Zelena agenda je naša nada, naše srce,